što lepo je, što lepo ti stoji kao na manikijenu koja samo podigni ovoga malka pona gore. Mnogo je lepo, ej. No što ovdje na lepo mori, malo lečak mi je prvo ne mi se sviđa. Ko babe samo ne, a kurve babe. Pogledaj, ti si čekio koji stegnula mi i cijela guzica mi seva. Zato je to malečak mi je na mene, neću ovoj da idem. Rekla sam ti iz 2 dela da mi kupiš, mori. Iz 2 dela da ima gladni i donji deo. Iz 2 dela. To iz 2 dela više niki ne nosi, samo ovija prodavao se. Ja jedini taj što sam našla. To je ništa ti ne fali. I pogledaj sebi se oslika, eto mak mene mi trčaje ovdje nasiti oko uprčeva, ja sam neću oko idem. E pa ti onda idi gola. Idi gola! Što ti fali, zašto ti se ne sviđa toj? Zašto ovdje na me davi? Visnule mi ciske kao na kravu, neku i guzica mi seva. Neću da idem ovo koje Dragice, hoću da mi kupiš novi. Ajde, potrčala sam ti. Ja sam ti kupila, ti će mi mene odisuješ ovdje će me jedeš na more. Jesam ti kupila? Teti ga! Rekla sam ti da kupiš mi iz 2 dela da budem kao balerina, a ne kao baba kurva. Nema iz 2 dela. Ništa ti na toj ne fali kao bombonči, si manikenka na majko. Ajde. Pogledaj stomak. I si oko utrčivice koji žirafa sam daška. Neću. Dragice, odmah da me recite. Otkači mi ovo pozadi, otkači mi gušnicu, Dragice. Dragice, gušim se. Da ne mrdneš nigde, bel svet da ne vidi.